Koji su glavni problemi u opštini koja raskopana dočekuje turističku sezonu? Zašto Budva i dalje srlja u urbanistički i infrastrukturni haos? Gdje učesnici izbora vide rješenje za posrtanje koje se više ne može vezati za stari režim? Načisto, završna debata u oči lokalnih izbora u Budvi, četvrtak od 20 sati. Gosti: Nikola Jovanović, Budva naš grad; Predrag Zenović, Evropa sad, Budva ima šansu; Nikola Milović, Budva može bolje; Nemanja Kuljača, Za budućnost Budve, Budva otvoreni grad; Đorđe Zenović, Demokrate, ojačaj, obnovi, oživi; Budva odlučuje, Đorđe Zenović.